Poštovani gledalci Mix televizije, pratite informativnu emisiju za petak, 2. decembar. Moje ime je Danka Gašić, a na samom početku gledamo najvažnije vesti. Jedinica brigade 2. kopnene vojske obeležila dan vojnih veterana. U kasarni u Ribnici je otkriven pano sa fotografijama svih 106 palih boraca sa područja grada Kraljeva. Pušten u rad semafor na uglu ulica Olge Milutinović i Karađorđeva. 31. Međunarodni sajam zimske opreme Expo Zim počeo juče u Beogradu. Otvaranje nove ski sezone 2016-2017 na Koponiku od 8. do 11. decembra. Vreme danas oblačno i hladno, maksimalna dnevna temperatura 7 stepeni. Polaganjem venaca na spomen obeležje u kasarni u Jarčujku jedinica brigade 2. kopnene vojske obeležila je dan vojnih veterana. U kasarni u Jarčujku jedinica 2. brigade kopnene vojske polaganjem venaca na spomen obeležje obeležila je dan vojnih veterana. Minutom ćutanja odata je počast poginulim vojnicima, a zatim se prisutnima obratio pukovnik 2. kopnene brigade Željko Kuzmanović. Izborom ovog datuma za dan vojnih veterana obezbedio se kontinuitet sa veteranima iz vremena 1912. godine, kada je Kraljevina Srbija kao moderna država angažovala oko 12% svog stanovništva u ratu i sve materijalne i finansijske rezerve u stvaranje Balkanskog saveza sa svojim susedima. Dodelom imanja u južnom delu Kraljevine Srbije, država i vlada pokazali su kako se na određen način može odati priznanje za učešće u odbrani zemlje i iskazati briga o veteranima. Poštovana rodbino poginulih pripadnika vojske, Vojska Srbije nije i nikada neće zaboraviti svoje pripadnike koji su poginuli, koji su ranjeni ili na bilo koji drugi način dali doprinos slobodi otadžbine. Želim da vam kažem da su vrata naše jedinice uvek otvorena za vas. Tu smo za vaše predloge, sugestije i da vam pružimo pomoć u ostvarivanju vaših prava. Poštovani ratni vojni invalidi i vojni veterani, hvala vam što ste se odazvali našem pozivu i time dali pečat ovoj našoj današnjoj svečanosti. Vojska Srbije nije zaboravila na vas, vrata naše jedinice su i za vas uvek otvorena, kako bi nam pomogli u ostvarenju vaših zakonom propisanih prava. Na kraju želim da istaknem da imamo obavezu da pamtimo i da se sećamo svih poginulih u oslobodilačkim i odbrambenim ratovima Srbije i oružanim sukobima od 1991. do 1999. godine. Nismo ih i nećemo nikada zaboraviti jer su svojom žrtvom gradili sebe u bolju budućnost svih nas. U ime grada Vence su položili Radoje Tomašević, član gradskog veća, i Marko Matović, pomoćnik gradonačelnika grada. Vence su položili i članovi udruženja ratnih vojnih invalida iz rata od 1991. do 1999. godine, kao i porodice palih boraca. Dan veterana prvi put je obeležen u Srbiji prošle godine. Ovaj dan obeležava se u znak sećanja na 4. decembar 1912. godine, kada je potpisano primirje u Prvom Balkanskom ratu, a oko 400.000 boraca Vojske Kraljevine Srbije postali su stari ratnici, kako su tada nazivali veterane. Povodom dana vojnih veterana u kasarni u Ribnici otkriven je pano sa fotografijama svih 106 palih boraca iz ratova od 1991. do 1999. godine sa područja grada Kraljeva. Povodom današnjeg dana u kasarni u Ribnici otkriven je pano sa slikama svih 106 stradalih u ratovima od 1991. do 1999. godine sa područja grada Kraljeva. Pano je napravljen na inicijativu Udruženja porodica palih boraca grada Kraljeva uz podršku lokalne samouprave. Pomen znamenja otkrili su gradonačelnik grada Kraljeva dr. Predrag Terzić, pukovnik 2. kopnene brigade Željko Kuzmanović i Milisa Vujanac, predsjednik Udruženja porodica palih boraca grada Kraljeva. U periodu rata od 1991. do 1999. godine veliki broj vojnika sa teritorije grada Kraljeva učestvovao u borbenim dejstvima od Hrvatske, Bosne i Hercegovine,
do Kosova i Metohije. 106 njih se nije vratilo svojim kućima. Udruženje roditelja poginulih boraca u saradnji sa gradom Kraljevom učestvovala je u finansiranju pravljenja panoa koji danas otvaramo u prostorijama kasarne u Ribnici. Ovo je tužan trenutak za sve nas, ali trenutak kada se sećamo poginulih boraca. Mi kao grad Kraljevo i mi kao građani Kraljeva ne smemo nikad zaboraviti vojnike koji su poginuli braneći našu slobodu i u budućnosti se moramo truditi da sačuvamo uspomenu na njih, ali isto tako i da pomognemo njihovim porodicama i deci koji su ostali iza ovih ljudi. Naši su životi u krilu otadžbine, stoji na panou kao poruka, a nama ostaje da nikada ne zaboravimo 106 vojnika koji su dali živote za ovaj grad i ovu državu. Ovo udruženje na svojoj evidenciji ima 106 palih boraca. Videli ste i danas na ovom panou ponovo naši veliki prijatelji, druga brigada kopnene vojske zajedno sa ovim udruženjem i gradom Kraljevom stavlja do znanja da tih 106 Kraljevčani nisu zaboravili. 78 je onih koji su živeli u Kraljevu i ostali su se doselili i danas njihove porodice ovde žive. Mi se brinemo o svima zajedno, a kao što vidite, dokaz da nismo sami, da je uz nas i vojska, što je retkost, i da je uz nas i grad, je otvaranje današnjeg panoa. Dan veterana možda nije nekakva posebna svečanost, jer ta reč veterani nije odomaćena u našem jeziku. Za nas su to borci, za nas su to oni ljudi koji su otišli u rat i koji se iz rata više nisu vratili. Zahvaljujemo se svim ljudima koji su pomogli da svi 106 stavimo zajedno. To je drugi put u Kraljevu. Prvi put je to uradio Gradski muzej grada Kraljeva u knjizi Spomenik, koja je u stalnoj njihovoj postavci, i drugi je ovaj pano sa svih 106 imena. Ne stajemo ovde, idemo dalje, tražimo da se spomenik koji je u gradu bolje održava i da se napravi jedno zajedničko spomen obeležje u jednoj od crkava u Kraljevu. Savet za bezbednost saobraćaja na teritoriji grada Kraljeva pustio je u rad semafor na uglu ulica Olgi Milutinović i Karađorđeve. Ovom događaju prisustvovali su gradonačelnik grada Kraljeva, dr. Predrag Terzić i predsednik Skupštine grada, gospodin Nenad Marković. Danas je pušten u rad semafor na uglu ulice Olge Milutinović i Karađorđeve. Primetili ste, od kad je pušten u funkciju Novi most, da su u Novom mestu bile velike gužve, veliko saobraćajno opterećenje, da je bilo rizično, posebno iz Olge Milutinović da se pređe i sa kolima i sa pešacima. Pojačali smo bezbednost kako prolaska vozila kroz raskrsnicu, tako i pešaka, jer smo produžili i postavili pešačko ostrovo. Projekat je izveden sredstvima Direkcije za upravljanje i izgradnju, a sam projekat je realizovan sredstvima Saveta za bezbednost saobraćaja grada Kraljeva. Ova investicija vredna je 5 miliona i 300.000 dinara, a izvođač su javno preduzeće Putevi Kraljeva. Semafor je zvanično pustio u rad gradonačelnik grada Kraljeva, dr. Predrag Terzić. Mislim da se radi o veoma značajnoj saobraćajnici koja povezuje Skopljansku i ulicu Olgi Jovičić Rite i da je bilo neophodno semaforom rešiti probleme gužve koji su se javljali na ovoj saobraćajnici, pogotovo u periodu odlaska na posao i periodu kada se građani vraćaju sa posla. Savez za koordinaciju bezbednosti saobraćaja na putevima grada Kraljeva je od svojih sredstava finansirao izgradnju ovog semafora i nadam se da će on koristiti svim građanima grada Kraljeva, naravno i građanima koji čine odborničku grupu Lokalni front. Primetili smo da su svi zadovoljni i da se raduju otvaranju ovakvog semafora, kao i svi drugi građani grada Kraljeva. Odbornička grupa Lokalni front Kraljevo na sebi svojstve način izvela je performans povodom otvaranja semafora. Hvala.
Na pitanje novinara da li je malo neprimerena ceremonija otvaranja ovako malog semafora uz prisustvo predstavnika lokalne samouprave i medija, gradonačelnik je kratko odgovorio. A vidite, čim je reakcija ovako dobra, znači da je trebalo na ovaj način da otvorimo semafor. Hvala. Prvi međunarodni sajam zimske opreme, turizma i rekreacije Expo Zim otvoren je juče u hali Beogradskog sajma i trajeće do 4. decembra. Sajam zimske opreme, turizma i rekreacije Expo Zim počeo je juče u Beogradu. Ovaj sajam ima tradiciju dugu 30 godina. Za razliku od drugih sličnih manifestacija u regionu, ovaj sajam ostaje pri svojoj misiji da promoviše popularnost zimskih sportova. Posetioci na ovom sajmu imaće priliku da se pripreme za predstojeću zimsku sezonu, da se informišu o cenama zimske opreme i zimskih aranžmana. Hiljade posetilaca sajma iskoristit će priliku za kupovinu nove opreme, prodaju i razmenu korišćene opreme. Na sajmu se kao i svake i ove godine predstavio Beosport. Beosport već drugu deceniju izlaže na sajmu ski opreme. Kao što znamo, postoji sve ono što je potrebno za skijanje. Znači, od donjeg veša do jakne, od pancerica do skija. A šta je to što biste vi izdvojili kao nešto posebno i što bi preporučili onima koji vole da skijaju? Mislim da ove godine imamo izuzetnu dobru ponudu skija za skijanje van staze sa izuzetnim popustima, tako da želimo da privučemo freeridere kod nas na štandu. Danas je skijanje vrlo zahtevno jer je tehnika otišla na visok nivo, a od prateće opreme najvažnija je jakna sa dobrim karakteristikama, naočare koje štite od sunca, kaciga koja štiti od pada, a skije treba da budu kvalitetne da bi se uživalo na snegu. Poznati smo po brendovima Atomic, Salomon, tu su nam brendovi vezani za tekstil kao što su Spider od ove godine i Lassie Qs, Snowboard, Barton, O'Neill, Quicksilver i da ne nabrajamo više. Učestvovanje na ovakvom sajmu je vrlo značajno za izlagače jer ovde dolaze u kontakt sa pravim skijašima koji očekuju samo najbolje od ski opreme na tržištu. Međunarodni sajam Expo Zim 2016. koji okuplja više od 40 izlagača počeo je 1. a završava se 4. decembra. Tradicionalno otvaranje nove ski sezone 2016-2017 na Kopaoniku planirano je za period od 8. do 11. decembra. Zimska sezona na Kopaoniku polako se bliži, a interesovanje u predsezoni nikada nije bilo veće. Samo do kraja septembra rezervisano je 2 puta više zimskih aranžmana nego u istom periodu prošle godine, dok je Hotel Grand najtraženiji smešteni objekat na ovoj planini. Ljubitelji zime i sportova sa velikom pažnjom iščekuju početak zimske sezone i popularni ski opening Kopaonik, koji će se ove godine po 7. put održati od 8. do 11. decembra. Upravo za ovaj događaj vlada i najveće interesovanje, posebno imajući u vidu da su u ponudi paketi koji uključuju gratis ski pas, ulaznice za večernja dešavanja i nastupe popularnih izvođača. Zbog školskog zimskog raspusta ne čudi što je pored ski openinga upravo najtraženiji period do sada kraj januara i početak februara. Izuzetno veliko interesovanje vlada i za period novogodišnjih praznika, a pored domaćih gostiju prisutan je veliki porast rezervacije iz Rumunije i to najviše za period novogodišnjih praznika i prvu nedelju januara, navode iz MK Mountain Resort. MK Mountain Resort je povodom predstojećeg ski openinga, ali i cijele zimske sezone, pripremio brojne promotivne pakete i zabavne sadržaje za decu i odrasle. U periodu od 17. do 30. decembra u ponudi su i decembarski promotivni paketi, dodatne pogodnosti za decu, kao i popusti na ski školu i ski opremu. Buđi na zidovima, brzo, lako, jednostavno. Sredstvo protiv buđi ozon, Nevena, SPB Kraljevo, preko puta Tempa. Sedmični statistički pregled stanja bezbednosti saobraćaja i zaštite od požara na području grada Kraljeva za period od 21. do 27. novembra 2016. godine izgleda ovako.
Bezbedno saobraćaj, broj saobraćajnih nezgoda 5, od toga sa povređenim licima 2, sa materijalnom štetom 3. Posledice lakše povređena lica 2, materijalna šteta u dinarima 410.000, broj evidentiranih prekršaja iz bezbednosti saobraćaja 400. Zaštita od požara, broj požara 2, posledice lakše povređeno lice 1, materijalna šteta u dinarima 1.000.000. Javno-komunalno preduzeće Vodovod Kraljeva obaveštava cenjene korisnike u gradu i prigradskim naseljima da kvartalno očitavanje mejnih instrumenata vodomera za domaćinstva počinje u četvrtak 1. decembra 2016. godine. Obaveza korisnika je da omogući pristup mernom instrumentu vodomeru radi kontrole i očitavanja. U slučaju kada pristup nije moguć, korisnik treba da kontaktira i obavesti nadležnu službu javno-komunalnog preduzeća Vodovod Kraljevo na telefon 036 307 137 o datumu vanredne kontrole i očitavanja mernog instrumenta vodomera u periodu od 1. decembra do 31. decembra 2016. godine od 7 do 15 časova. Poštovani sugrađani, zbog nemilog događaja koji se desio dana 22. novembra 2016. godine, kada je došlo do uništavanja društvene imovine, razbijanja stakla na ulaznim vratima internističke bolnice od strane jednog posetioca, čime je narušena bezbednost ostalih posetilaca i zaposlenih, molimo vas da se pridržavate pravila koja važe za posetioce, poštujete vreme posete, ponašate se civilizovano, omogućite nesmetan rad zdravstvenih radnika i na taj način doprinesete ozdravljenju vaših najmilijih, navodi se u saopštenju za javnost Opšte bolnice Studenica Kraljevo. Proteklog vikenda u Vrnjačkoj banji održan je otvoreni Fudokan kup Srbije u konkurenciji 180 takmičara iz 23 kluba. Karate klub Rejkon osvojio je pehar u generalnom plasmanu najuspešnijih klubova na ovom takmičenju. Karatisti Rejkona u svojim disciplinama osvojili su 33 medalje, od čega 13 zlatnih, 10 srebrnih i 10 bronzanih medalja. Prvo mesto osvojili su Amar Ašimi 2010. kate, Teodor Jaković 2009. i ku borbe 40 kg, Anđela Stanisavljević 2009. kate, Sara Ašimi 2008. kate i Kihon Kumite, Vukašin Vučinjić 2007. Kihon Ipon Kumite, Strahinja Božović 2003. Džiju Ipon Kumite, Valentina Đorđević 2004. Džiju Ipon Kumite, Veljko Savić 2004. kate i Kihon Kumite, Neven Novaković 2002. kate, Kata Tim 2009. i mlađi, Amar Ašimi, Aleksandar Đorđević i Vuk Tomović. Kata Tim 2007-2008, Trifun Jaković, Vukašin Vučinić i Marko Milosavljević. Druga mesta osvojili su Strahinja Božić 2003. Kihun Kumite i Kate, Andreja Veselinjić 2000. kate, Marija Đoković 2004. kate, Valentina Đorđević 2004. kate, Nevena Novaković 2002. Kogo Kumite, Jovana Petković 2005. kate, Veljko Savić 2004. Džiju Ipun Kumite, Vuk Tomović 2009. kate, Kata Tim 2009. i mlađi, Teodor Jaković, Pavle Vučinić i Strahinja Jovanović. Treće mesto osvojili su Gabriela Vulić 2005. kate, Vukašin Vučinić 2007. kate i Kihun Kumite, Aleksandar Đorđević 2009. kate, Trifon Jakovljević 2007. kate, Kihun Kumite i Kihon Ipon Kumite, Strahinja Jovanović 2009. kate, Luka Marković 2003. kate i Tijana Radičević 2007. kate. Narednog vikenda Karate klub Rejkon takmičit će se na memorialnom turniru Slobodan Vučinić u Beogradu. U subotu 19. novembra Karate klub Rejkon iz Kraljeva po 11. put organizovao je klubsko prvenstvo. Pravo učešće imali su svi uredno registrovani članovi kluba koji su se takmičili u katama Kihon Kumiteo, Kihon Ipon Kumiteo, Džiu Ipon Kumiteo, Kogo Kumiteo, sportskim borbama, Fuku Gou, samoodbrani, bo katama i katama i borbama ekipno. Članovi su pokazali dobar nivo spremnosti i znanja, prva tri plasirana člana po disciplinama i kategorijama osvojili su medalje i diplome. Najuspešniji član na 11. prvenstvu Rejkona bio je Veljko Savić 2004. godište, nosilac braon pojasa u karateu. Ovom prilikom Veljko je uručen pehar u generalnom plasmanu za sveobuhvatnog pobednika turnira. U klubu se članovi intenzivno pripremaju za predstojeće 37. polaganje za pojaseve koje će se održati 9. decembra. 26. decembra Karate klub Rejkon po prvi put organizuje Rejkonov novogodišnji maskenbal za najmlađe članove, dok će 28. decembra u prostorijama kluba na svečanoj godišnjoj skupštini kluba proglasiti najuspešnije za 2016. godinu uz godišnji koktel i paketiće za najmlađe.
Karate klub Rejkon pod sloganom Branim sebe, ne napadam tebe upisuje nove članove u karate vrtić Kolibri za decu uzrasta od 3 do 6 godina ponedjeljkom i petkom od 18:30 do 19:30, a po odluci upravnog odbora karate vrtić biće besplatan za svu decu grada Kraljeva gore navedenog uzrasta. Novo karate za tate i mame u karate vrtiću Kolibri i početničkoj grupi sa svojom decom mogu vežbati i njihovi roditelji. Klub upisuje nove članove u početničku grupu uzrasta od 7 do 107 godina ponedjeljkom, srijedom i petkom od 18:30 do 19:30. Treninzi se održavaju u specijalizovanoj sali za karate u ulici Cara Lazara 62 u tržnom centru preko puta medicine rada. Upis i prvi mjesec treniranja u početničkoj grupi su besplatni. Također, svi oni koji žele mogu se uključiti u rad 3. i 4. grupe ponedjeljkom, srijedom i petkom i to žuti, oranž i crveni pojasevi od 19:30 do 20:30 i zeleni, plavi, ljubičasti brown pojasevi i majstori od 20:30 do 21:30. Sve informacije na telefon 036 335 360 061 617 0557. Na sajtu www.reikonkarate.com i na Facebook stranici kluba. Treninge vode profesor Zoran Jakoljević, crni pojas, peti dan, bivši reprezentativac Srbije i Crne Gore i međunarodni karate sudija B kategorije i profesor Vesko Plavić, crni pojas, drugi dan, nacionalni sudija. Školsko Fudokan prvenstvo 2016 u organizaciji Fudokan Saveza Srbije održat će se u subotu 10. decembra u hali sportova Zorka u ulici Hajduk Veljkove broj 2 sa početkom u 11:00. Ulaz je slobodan. Savez borilačkih veština i sportova Raškog okruga i Savez borilačkih sportova grada Kraljeva pozivaju sve klubove borilačkih sportova i veština, karate, judo, aikido, boks, kickboks, džiu-džica, ninjitsu, kung fu i druge u Kraljevu i regionu da predaju predloge za izbor najuspešnijih klubova takmičara, trenera, sportskih radnika i sudija za 2016. godinu. Predlog je slati na adresu Saveza ulica Cara Lazara broj 62, tržni centar kod medicine rada, kancelarija karate kluba Rejkon ili predati lično na istu adresu svakim radnim danom od 16:00 do 20:00 ili putem maila Saveza borilačke veštine nero@gmail.com. Krajnji rok za predaju predloga je utorak 21. decembar 2016. godine, nakon čega će komisija na osnovu predloga i postignutih rezultata proglasiti najbolje. Izbor najuspešnijih za 2016. godinu obavit će se 28. decembra u prostorijama Saveza ulici Cara Lazara broj 62 u Kraljevu sa početkom u 19:00. Nakon svečanosti bit će organizovan godišnji koktel. Predlog je predati u pisanoj formi, overene i potpisane od strane ovlašćenih lica klubova. Svi klubovi uz poslatu kandidaturu u obavezi su da izvrše godišnju kotizaciju za 2016. godinu u visini od 2000 dinara. Na tekući račun Saveza 160-269-118-53 najkasnije do 21. decembra 2016. godine kako bi se obezbedila sredstva za nabavku pehara i plaketa. Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. U većem delu naše zemlje preovladava pretežno oblačno i hladno vreme. Prema rečima meteorologa, u toku dana se očekuju padavine u vidu kiše, dok je na planinama najavljen sneg, pa vozači moraju obratiti pažnju na puteve koji su mokri i gde je moguća poledica zbog niskih temperatura, posebno u jutarnjim i večernjim časovima. Magla ovog jutra smanjuje vidljivost na području Velikog Gradišta, a oni koji su upute ka zimskim turističkim centrima mogu računati na prohodnost svih puteva, dok mi apelujemo na obavezno posjedovanje kompletne zimske opreme. Savetujemo daleko veći oprez za volanom i na putevima na kojima je usled radova došlo do izmene režima saobraćaja. Prema podacima sa portala Javno preduzeće Putevi Srbije, radovi se i dalje izvode na putu od ulaska u selo Orlovat do ulaska u selo Uzdin, a saobraćaj se odvija na izmeničnim propuštanjem vozila.
Od juče su počele radove na sanaciji klizišta na deonici Aranđelovac-Ranilovići. Predviđeno je da se odvijaju jednom kolovoznom trakom narednih 20 dana, ukoliko vremenski uslovi to dozvole. Radovi su u završnoj fazi, pa je i dalje zatvoren most preko Tamiša kod Farkaždina na putu Perles-Kovačica, zbog čega se saobraćaj preusmerava na alternativni put koji vodi preko Orlovata i Tomaševca. U toku je druga faza radova izgradnje autoputa E763 na deonici Obrenovac-Ub. U ovoj fazi saobraćaj se od Uba do Radiljeva preusmerava preko Lipnjaka i Jabučja. A do kraja decembra od 7 do 17 časova izvode se radovi na sanaciju ulegnuća na Avalskom putu. U toku izvođenja radova saobraćaj će se odvijati u oba smera uz neizmenično propuštanje vozila. Na našim graničnim prelazima, prema podacima Uprave granične policije, ovog jutra nema dužih zadržavanja za putnički saobraćaj, a mi za kraj savjetujemo da prilagodite vožnju i brzinu uslovima na putu. Budite oprezni zbog poledice, a zbog moguće usporene vožnje na pojedinim deonicama imajte više strpljenja i tolerancije. A ukoliko vam zatreba pomoć na putu ili savjet iz oblasti saobraćaja, naš broj 1987 vam je uvek na raspolaganju. Toliko iz operativnog centra, mi svim vozačima želimo srećan i ugodan put. U sljedećim minutima donosimo vam informacije o vremenu koje nas očekuje. Na severu i istoku Srbije tokom jutra i prije podneva bit će pretežno oblačno, ponegde sa slabom kišom u brdsko-planinskim predelima sa slabim snegom. U ostalim predelima bit će promenljivo oblačno, a na jugu i na zapadu i vedro tokom jutra sa mrazom. Posle podne i uveče u svim predelima očekuje se smanjenje oblačnosti. Duvaće umeren do jak zapadni i severozapadni vetar na severu i na istoku Srbije sa olujnim udarima i preko 70 km na sat, a u planinskim predelima na istoku Srbije povremeno i preko 90 km na sat. U toku večeri vetar će biti u slabljenju. Minimalna temperatura od minus 3 stepena na jugu i na zapadu do 3, na severu Srbije maksimalna dnevna od 6 do 10 stepeni. U Kraljevu tokom jutra i pre podneva bit će pretežno oblačno i uglavnom suvo. Posle podne očekuje se smanjenje oblačnosti pa će biti i pretežno sunčano. Duvaće umeren do jak severozapadni vetar, povremeno sa olujnim udarima i do 70 km na čas. U toku večeri vetar će biti u slabljenju. Minimalna temperatura 3 stepena, maksimalna dnevna 9. U Srbiji sutra sunčano i hladnije, tokom jutra očekuje se i mraz, a tokom dana će biti relativno hladno. Jedino se u brdsko-planinskim predelima na jugu, jugoistoku i na zapadu Srbije očekuje sunčano i toplije u odnosu na predele sa maglom i niskim oblacima. U Kraljevu sutra pretežno sunčano i hladnije. Tokom jutra očekuje se i mraz, a tokom dana će biti relativno hladno. Maksimalna dnevna temperatura do 7 stepeni. U završnici Infomiksa još jednom se podsjećamo najvažnijih vesti. Jedinica brigade druge kopnene vojske obeležila dan vojnih veterana. U kasarni u Ribnici otkriven pano sa fotografijama svih 106 palih boraca sa područja grada Kraljeva. Pušten u rad semafor na uglu ulica Olge Milutinović i Karađorđeva. 31. Međunarodni sajam zimske opreme Expo Zim počeo juče u Beogradu. Otvaranje nove ski sezone 2016-2017 na Kopaoniku od 8. do 11. decembra. Vreme danas oblačno i hladno, maksimalna dnevna temperatura 7 stepeni. Poštovani gledaoci, pratili ste informativnu emisiju na televiziji Mix. Ostanite i dalje uz naš program. Hvala na pažnji i doviđenja.